To je problem vodoprivrede. Pa izgleda su u rasulu nekom. Do sad su, do sad su to kosili jednom u ovo doba, pa i dva puta. Ma ne, oni dadu nekim privatnicima. Pa kako god, ali to su rešavali... Ali ovo dole... I to su kosili dole, ali to se povremeno čisti taj nanos. Jer za toliko povećava nivo vode ako dotekne. Sve što je unutra. Ajde, vidimo. Ajde, zdravo.